Počelo je uklanjanje ambrozije, korovske biljke koja je jedan od najjačih prirodnih alergena. Aktivisti nevladinih organizacija i predstavnici nacionalnih parkova, željeznice, preduzeća Čistoća i Zelenilo pokrenuli su akciju u više gradova. U glavnom gradu čišćeno je nekoliko gradskih plaža. Aktivisti nevladine organizacije Green Home očistili su gradsku plažu Galeb od ambrozije. Plan je da se u narednom periodu očisti što više područja zahvaćenih ovom biljkom. Pridružili su nam se i predstavnici železničke infrastrukture, onda javnog preduzeća Čistoće, Zelenila, nacionalnih parkova, tako da smo svi zajedno radili na samom suzbijanju. Ono što je bitno jeste da se građani više uključe. Njihova edukacija je jako bitna, da oni znaju sami da prepoznaju vrstu i da znaju kako dalje da se ophode prema njoj. Ambrozija je jednogodišnja zeljasta biljka koja može narasti i do 1,5 m. Gotovo svuda je oko nas. Ono po čemu je mogu prepoznati jeste da je to biljka koja je bez mirisa. Ona ima stablo koje je dlakavo, okruglo i dlakavo, i njeni listovi su perasto deljeni i recimo kad okrenete naličje lista možete primetiti da je ona iste boje na naličju kao i na licu. Pojavljuje se već u aprilu, a njeno širenje predstavlja ekološki problem. Ambrozija je pre svega invazivna vrsta, što bi značilo da ona suzbija druge vrste, druge autohtone, to je domaće vrste, suzbija im stanište, zauzima njihovo stanište, tako da je jako štetna recimo po poljoprivredne useve, kao korov. Ambrozija je jedan od najjačih biljnih alergena, a koncentracija njenog polena u vazduhu najveća je u avgustu i septembru. Tako da bi njeno suzbijanje trebalo da se vrši pre cvetanja, to je jako bitno. Znači njeno suzbijanje vrši se iskorenjavanjem, to je najefikasniji način suzbijanja. Jednostavno se biljka počupa iz korena. Vlasti zemalja širom svijeta koje imaju problem sa ambrozijom uvele su i zakonska rešenja. Na taj način obavezale su građane da učestvuju u suzbijanju ove biljke.